Na obali Ohridskega jezera Albanija ima samo eno mesto, to je Podgradec. Zakaj mi gremo? Manastir Sveti Naum. Ovdje na Sveko Čekor se čustva duhot na Sveti Naum. Dragi, sakaš kafe? Ha, dobro, ako sakate. A, nemam železni. Nemam. Mora železni? Aha. Sve knjižne. Ne, samo jadarki. Čekaj na poljanče što mu dadu. Kafe, za dve kafe ga ima. Dajte onega se napije. Aj, pusti. Ovi je mi što mi vrati. Ama ne može na knjižne. Neka sve od kajcevi. Ajde, Dijana, ajde. A ja hoću da ga slikam ispod manastira, ja mogu ovako kako hoćeš da ga slikam. Просто это заснимка. Полная красота.